Nakon što je policija podnela okružnom tužilaštvu u Banja Luci izveštaj protiv odgovornih lica za proteste ugostitelja 5. aprila, u policiji su počela saslušanja i građana koji su bili na protestima da podrže ugostitelje. Miroslav Ševo je na protest ugostitelja došao kao obični građanin da podrži ugostitelje, frizere i sve one koji su 5. aprila borili se na ulici za svoja prava na rad. Zbog toga je usmeno pozvan na razgovor u Banjalučku policijsku upravu. Pozvali smo svojstvo svjedoka da okrivimo nekoga ko je organizator. Ne mogu da shvate da se narod skuplja spontano, da nema potrebe da neko nešto organizuje. Da jednostavno narod osjeća pritisak i želi da se bori protiv toga. Ne mogu da shvate da postoje ljudi koji ne hodaju ulicom povijene glave i slijepo slušaju naredbe. Da postoje i oni koji razmišljaju svojom glavom, hodaju uspravno, čista obraza. Neki kafići, poput, da ga ne reklamiramo stalno, kafića Ćerke rade nepoštujući nikakve mjere, drugi ljudi moraju da to maksimalno ispoštuju, iako im je to jedini prihod za život. Na saslušanju je bio i Radovan Đurić. Kaže da za svojih 66 godina nikada nije bio pozvan na bilo kakav razgovor u policiju i da je razočaran jer smatra da nije počinio ni jedno krivično djelo. Pitali su me šta je u stvari, jel me neko zvao na proteste, rekao sam da nije nikome zvao. Mene nije zvao Draško Stani Vuković. Mene nije niko zvao. Ja sam svaki dan u gradu i svaki dan sam, i taj sam dan bio, izašao sam na proteste. Rekao sam da ovaj sistem je prljav toliko, dok Dodikovi mnogi leže u parama, moje dijete leži metar i pol pod zemljom, a oni leže u parama, da ih je sram bilo sviju. Zbog prisustva na protestima kao svjedok u MUP Srpske na saslušanje pozvan je i Sanjin Ćetović iz Laktaša. Kaže da je ovako ponašanje MUP-a i nadležnih dokaz da demokratije u Republici Srpskoj nema. Mislim da Ministarstvo unutrašnjih poslova radi politizaciju ovog skupa i da je cilj svega toga da se gradonačelnik Draško Stani Vuković označi kao organizator protesta, što svakako nije. Očigledno da se vrši pritisak na političke neistomišljenike, demokratija u takvim okolnostima nije moguća. Iz policijske uprave Banja Luka ranije su se oglasili saopštenjem da su podnijeli izvještaj protiv odgovornih lica zbog organizovanja protesta ugostitelja, ali i da neće biti izuzetaka. To znači da će i prema ostalim učesnicima skupa biti preduzete mjere zbog kršenja trenutnih epidemioloških mjera, odnosno nepoštovanja fizičkog rastojanja od 2 metra i nenošenja zaštitne maske.